krenulo je porazom, bilo je nekih segmenta koji su možda unijeli dodatnu nervozu, ali evo, dajte nam prvi utisak sad. Pa ništa, prva najteža utakmica, to je sigurno, ali svakako smo proveli jako puno vremena studirajući šta i kako oni to rade i ništa promijenili nisu, a mi jednostavno to nismo odbranili onako kako smo se dogovorili. Niti smo pratili sistem u odbrani, niti smo pratili sistem u napadu. I onda i kad smo dolazili do situacija, nekih promašili smo, tako da to je krajnji rezultat.